Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Golupcu uhapsili su VB, rođenog 1959. iz okoline ovog mesta, zbog postojanja osnova sumnja da je učinio krivična dela nasilja u porodici i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Sumnja se da je on u kući u kojoj boravi u okolini Golupca nakon verbalne rasprave udario nevenčanu suprugu i naneo joj lake telesne povrede. Policija je u pretresu kuće pronašla pištolj i 67 komada pištoljske municije različitog kalibra. Takođe pronađeno i 480 litara dizel goriva, pa će protiv njega biti podneta i krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Velikom Gradištu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijavu biće priveden tužiocu.